Davne 1977. godine, 23. decembra, u Babušnici je zvanično počela sa radom predškolska ustanova Dečija radost. Ova vaspitno-obrazovna ustanova te godine imala je 6 dece u jednoj grupi. Danas je ovo veliki kolektiv sa svim neophodnim sredstvima i stručnim kadrom koji brinu o više od 100 mališana. Poslednje 2 godine koje diktira globalna pandemija bile su posebno izazovne. Danas brojimo 131 dete koje je raspoređeno u 3 pripremne predškolske grupe, 2 srednje vaspitne grupe, 1 mlađu i po prvi put u istoriji naše ustanove ove godine smo otvorili jaslenu grupu mešovitog karaktera, znači od 1 do 3 godine. Uprkos pandemiji koju je izazvala koronavirus, mi možemo da ocenimo uspešno naš rad realizacije vaspitno-obrazovnog rada. Bilo je i prekide u slučaju vanrednog stanja na teritoriji opštine Babušnica, a u ostalim slučajima smo radili u punom kapacitetu, tako da bilo je osipanja dece zbog izolacije članova porodice. U ustanovi nismo imali nijedno zaraženo dete do sada. Što se tiče zaposlenih, bilo je pojedinačnih slučajeva ili izolacija zbog određenih članova porodice. Mi se trudimo da ispoštujemo sve mere koje nam je propisalo nadležno ministarstvo. O mališanima svih uzrasta, od jaslenog do pripremno-predškolskog, brine stručno osoblje. Kako bi deci boravak u vrtiću bio prijatan i za pamćenje, a sve u skladu sa potrebama dece, ova ustanova u saradnji sa lokalnom samoupravom tokom ove godine realizovala je projekat Pristupačnost osobama sa invaliditetom. Vrtić je dobio prilaznu rampu, lift i posebno adaptirano kupatilo za potrebe dece sa invaliditetom. To je za našu ustanovu aplicirala lokalna samouprava i radovi su pri kraju, tako da su uskoro nadamo da će biti skroz gotovi. Inače, projektom su u mnogome poboljšani uslovi snalaženja dece koje imaju potrebe koja ne mogu da se kreću samostalno, a imaju potrebe da obilaze prostorije na spratu ili obrnuto u prizemlju. Znači, lakše snalaženje dece u prostoru i zaposlenih. S obzirom da imamo dece sa smetnjama u razvoju, imamo lične pratioce, tako da nam je dobro došao i ovaj lift. Trenutno u ustanovi imamo 4 deteta, raspoređeni su u 4 vaspitne grupe i svi imaju svog ličnog pratioca koji služi kao fizička podrška detetu. Ovu ustanovu u novoj godini očekuje realizacija projekta zamene ograde i uređenja dvorišta u vrednosti od oko 5 miliona dinara koji finansira Ministarstvo pravde. Implementacija novih osnova programa je još jedan novi zadatak koji ih očekuje u 2022. godini.